Prvi brod s nekoliko desetina izbjeglica s grčkog ostrva Lesbos uplovio je u tursku luku Dikili. Za povratak u Tursku odabrani su oni koji su ilegalno ušli u Grčku, nisu aplicirali za azil ili su njihovi zahtevi odbijeni. Celu operaciju obezbeđuje Evropska agencija za kontrolu spoljnih granica Frontex. Bilo je 68 izbjeglica na jednom i 63 na drugom brodu. Uglavnom su iz Pakistana i Bangladeša. Sve je prošlo mirno, u najboljem redu. Postoji plan da danas i neke izbjeglice sa Hiosa također budu vraćene, ali o tome još nemam detalje. Turski premijer poziva da se migranti koji budu vraćeni iz Grčke tretiraju humano. Dok primamo nazad izbjeglice sa Egejskih ostrava, šaljemo izbjeglice iz naših kampova u Evropu. Zahtevam od policije da pokaže saosećanje i da ne pravi razliku između njih i građana Turske. Najviše migranata je i dalje na Lesbosu, a oni koji dolaze iz Sirije nadaju se da neće biti vraćeni u Tursku. Jedan od mojih prijatelja koji je na ostrvu Hios poslao mi je poruku da je 15 Iranaca autobusom vraćeno u Tursku. Rekao mi je da nisu vraćali Sirijce, zbog toga se mi i dalje nadamo. U kampu i domeni na grčko-makedonskoj granici prvog dana primjene sporazuma je napeto. 700 ljudi koji su trenutno na Lesbosu bit će vraćeni u Tursku i to danas. UNHCR i dalje najviše brine da li su spasioci na svojim mestima, a ukoliko ovaj sistem i bude proradio, pitanje je da li će oni koji budu poslati u Tursku imati priliku da dobiju azil. Sporazum predviđa da hiljade sirijskih izbjeglica direktno iz Turske prihvati Evropska unija. Prva grupa od 16 izbjeglica stigla je u Nemačku. Veoma su uzbuđeni, imali su kratak rok da napuste Tursku. Iza njih je dugo putovanje, a i razmišljaju šta je to što ih očekuje ovde u Nemačkoj. S druge strane, u Grčkoj protesti protiv deportacije migranata. Demonstranti tvrde da izbjeglice nisu na pravi način upoznate sa svojim pravima za traženje azila. Organizacije za ljudska prava osuđuju sporazum Evropske unije i Turske. Tvrde da je nemoralan i nelegalan i da ga treba preispitati. Gorane, tokom današnjeg dana pristigla su tri broda koje je Evropska agencija za zaštitu granica Frontex iznajmila od lokalnih turskih firmi kako bi prebacivala izbjeglice sa grčkih ostrva Kos, Lesbos i Kios u Tursku, prema turskoj teritoriji. Ukupno je pristiglo 202 izbjeglice pretežno iz Pakistana, Afganistana i Bangladeša. Prvobitno je turski ministar unutrašnjih poslova Efkan Ala najavio da će 500 izbjeglica stići u Tursku tokom današnjeg dana. Međutim, samo su 202 izbjeglice stigle ovdje. Mi ne znamo razloge zbog čega ostatak nije došlo tokom današnjeg dana. Izbjeglice su došle uz veliko prisustvo Frontexovih policajaca. Zatim su polako svakih 5 minuta otprilike jednu po jednu izbjeglicu izvodili iz broda i predavali turskim policajcima. Svaka izbjeglica je uz pratnju jednog ili dvojice turskih policajaca. Prebačen ovaj bijeli šator koji možda vidite u kadru iza mene. Tu su prošli kroz medicinske preglede, zatim su prebačeni u drugi obližnji šator gdje su oni registrovani, fotografisani i gdje su im uzeti otisci prstiju i zatim su prebačeni u jedan autobus koji ih je trebao da prebaci na treću lokaciju. Prvo bitno se govorilo o tome da će biti prebačene, da će te izbjeglice biti prebačene u obližnje prihvatne centre. Međutim, protekli nekoliko dana lokalni stanovnici su jako puno negodovali zbog te ideje. Ipak ovo mjesto Dikili i Ajvalık i Češme, obližnji gradovi, su poznata turistička mjesta, pogotovo Češme, to se smatra jednim elitnim turističkim mjestom. Lokalni stanovnici su rekli kako ne žele da im izbjeglice upropaste turističku sezonu. Tako da su lokalne vlasti donijele odluku, u saglasnost naravno Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Turske, da se izbjeglice prebace u grad Krklar Eli, na samoj tursko-bugarskoj granici na sjeveru-zapadu zemlje. To je isto mjesto gdje su turske vlasti prebacivale i smještavale bosanske i kosovske izbjeglice tokom ratova 90. godina. Sada smještavaju izbjeglice iz drugih dijelova Bliskog istoka. Harune, za sam sporazum Evropske unije i Turske mnogi već odavno govore da je vrlo kontroverzan. Prema situaciji na terenu, koliko on zapravo realno sprovodi? Sad, tokom današnjeg dana situacija jeste funkcionisala kako je to bilo planirano. Sporazum jeste veoma, veoma problematičan, ako to pogledamo sa aspekta ljudskih prava. On podrazumijeva da će svaka izbjeglica koja bude prebačena sa grčkih ostrva na teritoriju Turske, da će za svaku tu izbjeglicu Evropska unija udomiti i zbrinuti se za jednog sirijskog tražioca azila koji se nalazi u Turskoj.
Sada, nevladine organizacije poput Amnesty International i Human Rights Watcha su rekle kako je to trgovina sa ljudskim životima, kako je tako nešto nedopustivo, kako Evropska unija treba biti jedna oaza mira i stabilnosti i u skladu sa Evropskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava treba svim izbjeglicama, koji, pogotovo oni koji bježe iz ratom zahvaćenih zona poput Sirije, Iraka ili Afganistana, kako svima njima treba pružiti dom na području Evropske unije. Sada, tu ima malo, naravno, uključena i politika u to. Turska je spremna da trguje određen broj sirijskih izbjeglica za uzvrat za brže članstvo u Evropskoj uniji. Već su otvorena određena poglavlja, poglavlje 17 za članstvo unutar Evropske unije. Isto tako, Turska je tražila dodatna sredstva od Brisela. Obećano im je oko 3 milijarde dolara, ali Turska traži dodatne 3 milijarde eura za zbrinjavanje oko sirijskih izbjeglica. Jer ipak to tursku vladu jako košta. Turska je udomila 2,7 miliona registrovanih Sirijaca, još nekoliko stotina neregistrovanih, tako da to mnogo košta. Inače, taj plan sad za sad funkcioniše, ne znamo koliko će to dugoročno biti izvodivo. Na ovim grčkim ostrvima se nalazi oko 72.000 izbjeglica koje se trebaju prebaciti na tursku teritoriju, a Turska će zauzvati toliki broj izbjeglica prebaciti na teritoriju Evropske unije. Međutim, to dalje ne rješava ostalih 2,7 miliona Sirijaca koji se nalazi na jugoistoku Turske. Tako da zato će, naravno, morati da pronađu rješenje u narednim mjesecima ili godinama.